Brnabić je na sednici vlade u Lebanu, predstavljajući postignute rezultate, istakla da je naš budžet razvojni, uprkos svim izazovima sa kojima se suočavamo i mi i svet, i da od njega zavisi dalji rast i razvoj Srbije, kao i životni standard i investicije. Moja osnovna poruka danas za ovih 100 dana rada vlade, ali i za mandat ove vlade, jeste stabilnost. Stabilnost, zaštita životnog standarda građana i dalji rast. Stabilnost u smislu plata, kontinuiran rast plata i penzija, podrška najugroženijem delu stanovništva, dalje investicije, dalji rast i borba bez obzira na teška vremena. Budžet je obezbedio dalje unapređenje životnog standarda, povećanje plata i penzija. Tačne podatke za plate u javnom sektoru imaćemo 25. februara, ali trenutno znamo da smo završili godinu sa prosječnim platama između 710 i 720 evra i one su 115% veće nego pre 10 godina, naglasila je premijerka. U ovom trenutku znamo da smo godinu završili sa prosečnim platama između 710 i 720 evra. Prosečne plate su 115% veće nego pre samo 10 godina i neverovatno je da je prosečna plata u Republici Srbiji na kraju 2022. godine prešla 700 evra. Plate u javnom sektoru su povećane 1. januara 2023. godine i to je obezbeđeno konačno i budžetom, a rezultat je svih godina rada od 2014. godine. Prosečne plate plate u javnom sektoru povećane 12,5%, plate za vojsku, vojna lica 25%. Penzije povećane sa onim povećanjem iz novembra i od 1. januara 20,8%, tako da je prosečna penzija u 2023. godini će biti oko 320 evra. Ona je potvrdila da je državna kasa stabilna, te je BDP za 2022. godinu iznosio 60,3 milijarde evra, što je rekordan BDP, i dodala da je deficit na kraju 2022. godine bio 3,3% BDP-a, a javni dug 55,2% BDP-a sa tendencijom pada. U tom kontekstu Brnabić je objasnila da je 25. januara otplaćen dug od 100 milijardi dinara, čime je udeo javnog duga smanjen već u januaru. U prošloj godini ostvaren je i rast koji nije bio kao što je planirano, jer kako je navela, krajem 2021. godine, kada su pravljene projekcije za rast, niko nije očekivao rat u istočnoj Evropi. Ostvarili smo rast između 2,3 i 2,5% i uprkos svim teškoćama imali smo 4,4 milijarde evra stranih investicija, predočila je premijerka i ukazala na to da se vlada u prvih 100 dana rada fokusirala na dalje privlačenje stranih investicija, jer one garantuju kontinuirani rast plata i penzija.